U Malom Banjskom selu 1834. godine prvi se glasoviti graditelj orgulja Jožef Auster. U svojoj radionici iz Pečuhu izradio je više od 30 orgulja. Najpoznatije su one u Budimpeštanskoj bazilici Svetog Stjepana, a u Hrvatskoj ih je 45. Njegove orgulje čuva i katolička crkva Svetog Venturnog Jagodnjaka, ispred koje je njegovu čast ustavljena skulptura radučenika obrazovnog centra Jožefanskog Pečuha. Jedna od zamisli je izgraditi rekvizitivne
Ta poljska jesen s punim bogatim programom. Izvješće je hodi o izvješćima svega najviše wydarzenie, to będzie chyba 12 soboty, będą warsztaty. Warsztaty dla dzieci, warsztaty w oparciu o książkę, którą wydaliśmy w ubiegłym roku, książkę polskiego poety, Trwają wieku, a posvećena je obilježavanju 350 obljetnice pokrštenja poljskog naroda. Mamy taką małą wystawę, taką edukacyjną prezentację i to będzie w witrynie naszego lokalu. Następna wystawa będzie, którą od razu bym zapowiedziała, będzie wystawa, która nosi tytuł Warszawa i Warszawianie i która jest poświęcona stolicy Polski. To są bardzo ładne zdjęcia nagradzane wielokrotnie z Warszawy. Veliki od spomenuti sadržaja priprema se za skore hladne dane i to u još hladnim prostorijama, te pregovori o pomoći vezane za uvođenje vode i grijanja traju. Novi ekspložni i optimistični izgledi da će to biti gotovo do sljedećeg mjeseca, a prostor planiraju potpuno urediti sljedeće godine. I kako smo došli do manje u 20 sati kako je velikoj dvorani Hrvatskog glazbenog zavoda Jedan Izraela završava performansom Roja Zalcmana Telepatija uživo. A u srijedu 9. studenog Češka beseda Zagreb i Hrvatsko-češko društvo pozivaju Vasila Šubićevu 20 na obilježavanje 80. rođendana Václava Havela. Bilo je to sve u srijedu. Na programu smo ponovno iduće subote u isto vrijeme. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. Saznate više na našem info telefonu. Podijelite ljubav, pažnju i posebne trenutke.
Mama? Sad je 2:32. Šta je to? Može. Ne.